Nalazimo se u Tomaševcu, u srednjem Banatu. U toku je žetva DKC kukuruza. Kao što možete da vidite, žetva je u punom jeku. Otprilike neke dve trećine ukupnih površina kukuruza u srednjem Banatu su već skinute. Iza nas je poprilično turbulentna godina, praćena olujnim vetrovima i gradom. Pa samim tim i prinos varira poprilično od nekih 3 tone po hektaru na terenima koji su pogođeni gradom, pa do nekih rekordnih prinosa od 13 tona i više po hektaru. Šta je to izdvojilo DKC hibride u odnosu na konkurenciju ove godine? Na prvom mestu da kažemo da je to tolerantnost na poleganje. Da su DKC hibridi izdržali i olujne vetrove koji su duvali u ovom regionu. Pored toga naglasio bi i sam kvalitet zrna koji je veoma dobar. I na trećem mestu bi posebno istakao da su DKC hibridi bili ubedljivo najbolji što se tiče brzog otpuštanja vlage i da su samim tim DKC hibridi ispoljili sve svoje najbolje karakteristike u ovoj godini. Od noviteta iz kompanije Bayer za sljedeću godinu izdvojio bi hibrid DKC 4908. To je hibrid koji od sljedeće godine će da bude na tržištu i koji se izdvojio kao jako dobar hibrid na svim ogledima širom zemlje, u svim uslovima proizvodnje. Hibrid koga ističe izuzetno kvalitetno zrno, koje može da se koristi i u ljudskoj i u stočnoj ishrani. Pored toga krasi ga još karakteristike kao što je dobro razvijen korenov sistem i izuzetno čvrsto stablo, otporno na poleganje. Pored hibrida DKC 4908, od sljedeće godine u našem portfoliju će se naći još 5 novih hibrida. To su DKC 4712, DKC 5016, DKC 5110, DKC 5080 i DKC 5812. I za kraj da kažemo da izborom DKC hibrida, pored visokog potencijala za prinos, birate i sigurnost.